Gde je u Kragujevcu ove nedelje? Od 20 sati u Centru za negovanje tradicije i kulture Abrašević održat će se pozorišna predstava Crni dani, koja je pripremljena povodom 20 godina bombardovanja NATO agresije na Srbiju. Evropski pokret organizuje predavanje Zašto nam treba promjena Ustava u Srbiji na Pravnom fakultetu od 11 sati. U Narodnoj biblioteci predstavljanje knjige Kroz prstohvat Cimeta od 19 sati. U prvoj Kragujevačkoj gimnaziji sa početkom od 20 sati održat će se koncert kamernog hora Fakulteta muzičke edukacije iz Univerziteta Kazimira Velikog iz Poljske. Špansko veče uz maskenbal i ples u Kulturnom centru Ulmos sa početkom od 20 sati. Večer turskog filma Bilo jednom u Anadoliji u Domu omladine sa početkom od 21 sat. Od 18 sati u KG Kodu održat će se predavanje Kako privući investitore i nastupiti na globalnom tržištu. U okviru drugog festivala Muzičke omladine Kragujevac održat će se predavanje Srpska muzika 20. veka sa početkom u 18 sati u muzičkoj školi Miloje Milović. U galeriji Gradske biblioteke od 19 sati održat će se predavanje Od vojne granice do Republike Srpske krajine u periodu od 1881. do 1995. Ovo je predavanje Udruženja Srba iz Hrvatske Nikola Tesla. Od 20 sati u pozorištu Joakim Vujić održat će se predstava Opet plače, ali od sreće. Od 21 sat, povodom 35 godina SKC-a, bit će otvorena izložba fotografija i koncert Koka Abel. Kragujevačke gimnazije održat će se koncert klavira Adama Mehmedovića sa početkom od 20 sati. Šumadijski bluz i džez festival u Bašći Domu omladine sa početkom od 21 sat, a nastupaju Škola moderne muzike Oktava iz Kragujevca, Bluz mašina iz Beograda i Point Blank iz Beograda. Promocija rock festivala u Ulmosu sa početkom od 22 sata, a nastupaju Iskaz i Dok 7. Prejvon žurka na Šumariškom jezeru sa početkom od 23 sata, ulaz je 200 dinara. U Cineplexu ove nedelje novi naslov, Barney Delfin. U pitanju je porodična komedija, a radi se o tome gde brat i sestra pronalaze delfina koji odmori porodicu. Od 19 sati u Studentskom kulturnom centru biće predstavljena knjiga Jedino snovi, autora Aleksandra Milankovića. Od 20 sati u pozorištu Joakim Vujić biće odigrana predstava Prost Mary. Od 21 sati u Domu omladine održat će se Šumadijski Jazz Blues festival. Ovo je drugi dan posvećen jazzu, a predstavit će se Dragan Čalina, to je kvartet iz Beograda, zatim Jako trio iz Grčke i Ming Septet iz Beograda. U Zastavinoj bašti održat će se koncert Vlade Georgijeva. U hali Jezero od 9 do 12 sati održat će se Kragujevački plesni festival. Cineplexu novi naslov, Između dana i noći. U pitanju je drama koja govori o
periodu nakon pada Berlinskog zida i nakon raspada Jugoslavije. Na Šumaračkom jezeru sa početkom od 7:30 Cross Triathlon Balkan Championship.